Drina svake godine početkom avgusta spaja ljude iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i okruženja. Tako je i ove godine oko 70 plovila zaplovilo sa obale rijeke u okviru 15. po redu Drinske regate. Loznica, Mali Zvornik i Zvornik bili su domaćini i ovogodišnje manifestacije koja se tradicionalno organizuje u okviru Zvorničkog ljeta. I ove godine, uprkos kiši, u Zvorniku se okupio veliki broj učesnika kako bi bili dio drinske priče. Uživanje na zelenoj ljepotici jedinstveno je iskustvo te se mnogi vraćaju svake godine. Druženje i zabava uz prelijepu prirodu pravi su spoj, poručeno je sa ove manifestacije. Svake godine, nije samo ovaj od prve regate, sam učesnik i zato što je Drina voda jedna koja je najlepša voda i na vodi je najlepše druženje. A učesnik sam svih regata, i Bajne Bašte, i Ljubovije, i Mali Zvornik, Jezerske, sve. Iako su zbog najavljenog lošeg vremena mnogi odustali, to nije spriječilo Boška Ristića da ponovo dođe u Zvornik. Moto regate Drina je samo jedna, odlično kaže, pristaje ovoj priči. Nadam se da će ova regata, kao i sve do sada, da podigne svijest o značaju rijeke Drine za naš grad, opštinu, regiju i državu. I da ćemo shvatiti, da će narod napokon shvatiti koliko je bogatstvo zapravo ona predstavlja nama. Ovo je meni već treći put da učestvujem u Drinskoj regati i nadam se da ću učestvovati još svakako i naredne godine i svaki put kad budem imao priliku, jer je zaista jedan divan provod prije svega. Organizatori su danima planirali ovaj događaj. O svemu se vodilo računa kako bi 3. avgust dočekali spremno. Bezbjednost je na prvom mjestu, poručili su organizatori, a ni dobrog druženja neće izostati, kažu. To je potvrdio i Zoran Stevanović, gradonačelnik Zvornika, koji se i ove godine našao među učesnicima. Kad je adrenalin visok, kad uživamo, evo danas neće biti prilike da nas bude koliko inače treba da nas bude na regate. Neće biti prilike da prije svega naši gosti iz okruženja koji su se najavili, neki su juče i noćas otkazali svoj dolazak gledajući prognozu vremena. Regata ko regata, znači najprije što to radimo skupa sa opštinama Mali Zvornik i gradom Loznicom, što je to još jedan način da se povezujemo, da naši građani međusobno uspostavljaju još veću bliskost i međusobno uvažavanje. Cilj regate bila je Žićina plaža u Donjem Šepku. Nakon toga učesnici su počašćeni ručkom na obali plaže, a obezbijeđen je i prevoz od Zvornika za učesnike i plovila. Ovu regatu Zvornik organizuje 15. put, dok zajedno sa Loznicom i Malim Zvornikom organizuje 8. put. Organizatori su poručili da je ova manifestacija dokaz da Drina nije granica, već da nas spaja.